dan, poštovani gledaoci. Cijeli dan u Tuzli traje drama. U ranim jutarnjim satima četvorica radnika Tuzla Kvarca popili su se na jedan od silosa i zaprijetili samoubistvom. Ovo je nastavak agonije koja traje posljednjih 18 dana od kako su radnici stupili u štrajk glađu. Četvorica radnika Tuzla Kvarca koji već 18 dana štrajkuju glađu, jutros su se popili na silose za kvarcni pijesak te zaprijetili samoubistvom. Na ovaj korak odlučili su se zbog toga što ih niko od predstavnika vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Begom Gutićem do danas nije posjetio. Predsjednik sindikata radnika Tuzla Kvarca Senad Mehanović, direktor preduzeća Smail Velagić i resorni ministar Srđan Mićanović u toku dana su održali pregovore iza zatvorenih vrata. Očito nezadovoljni pregovorima na vrhu silosa ponovo se nalaze četiri radnika koji prijete samoubistvom. Uspjeli smo pronaći strateškog partnera, ali sa vladom Tuzlanskog kantona još nismo postigli dogovor u vezi sa ponovnim dodjeljivanjem koncesije, istakao je direktor preduzeća Smail Velagić. Radnici koji dalje borave na silosu sići će tek nakon što bude postignut dogovor sa vladom Tuzlanskog kantona. Podsjećamo, 21 radnik Tuzla Kvarca već 18 dana štrajkuje glađu. Od vlade traže vraćanje oduzete koncesije za eksploataciju kvarcnog pijeska na lokalitetu Bukinje. Prema mišljenju vlade Tuzlanskog kantona, koncesija Tuzla Kvarcu oduzeta je zbog nelegalnog izvlačenja kvarcnog pijeska, a bit će im dodijeljena tek kada deblokiraju svoje bankovne račune i izmire prethodna dugovanja ili pak potpišu reprograme istih. Mostar je meta za podkusurivanje i zaštitu interesa SDA i HDZ-a, poručili su iz SDP-a. Nakon što je državni parlament odbio sve prijedloge za Mostar, iz SDP-a traže da se rješenje hitno nađe. Prvi čovjek SDP-a komentarisao je trenutno najaktuelniju temu u federaciji, a to je pitanje Mostara. Činjenica je i mišljenje moje i socijaldemokratske partije da je vladajuća koalicija jučer doživjela politički bankrot. Naime, SDA i HDZ još jednom su potvrdili da im nije stalo ni do građana, ni do grada Mostara i njihove sudbine, te da ih oni u stvari koriste isključivo za podkusurivanje i za ostvarivanje nekih svojih, za njih većih političkih interesa i ciljeva. Za stanje u PIO Nikšić izričito optužuje SDA i HDZ. Za stanje u fondu PIO odgovorna je samo i isključivo Stranka demokratske akcije i Hrvatska demokratska zajednica i njihova politika koja je godinama pustošila sve fondove, pa tako i fond penzijsko-invalidskog osiguranja, a to rade i danas. Iako je premijer Novalić za situaciju u PIO i kašnjenje penzija optužio bivšu vladu, bivši premijer je sve optužbe odbacio. Vlastitu i nesposobnost svoje vlade koju vodi počeo pravdati neistinama i to služeći se prije svega obmanama preko leđa penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine. Federalni policajci danas su se sastali i razgovarali, no nisu baš imali mnogo toga reći. Dragan Lukač, koji je trebao objasniti svoje posljednje izjave, danas nije želio odgovarati na novinarska pitanja. Hvala vam lijepo. Bez pitanja. Bez pitanja je rečenica ili bolje reći naredba koju novinari sve češće čuju. Iako je Dragan Lukač prošle sedmice rekao da se pribojava atentata, to još nije ni obrazložio niti potkrijepio činjenicama. Kako da se osjećaju građani kada se direktor federalnog MUP-a ne osjeća sigurno? Novinari nisu mogli postaviti pitanja, ali su ipak mogli čuti da Lukač najavljuje burnu godinu za kriminalce. Zahtijevaju i određena društvena kretanja jedan dosta ozbiljniji pristup svih policijskih organa, službi sigurnosti i agencija u Bosni i Hercegovini na poduzimanju u nekom budućem vremenu, a što prije to bolje, puno temeljitije policijske aktivnosti i aktivnosti sigurnosnih službi na otkrivanju kriminaliteta, osobito organiziranog kriminala, i mislim da ćemo neke operativne aktivnosti tipa sablji, barakuda i slični
imati u Bosni i Hercegovini tokom ove godine. Lukač je taksativno nabrojao niz statističkih podataka, a naglasio je da je broj ukradenih vozila u porastu. Rekao je da čak 70% automobilskih krađa u federaciji dolazi iz kantona Sarajevo. Sve je više korupcije i privrednog kriminala, a Lukač naglašava da bi se kantonalna ministarstva trebala što više animirati, jer im je trenutni pristup kada je riječ o ovim krivičnim djelima suviše defanzivan. Kulturne institucije u Bosni i Hercegovini su i pored obećanja države još u teškom stanju. Ministar civilnih poslova odlučio je poduzeti korake i pozvati državne firme u pomoć. U Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine održan je sastanak s direktorima javnih preduzeća, ministrom Adilom Osmanovićem te Mirsadom Sijarićem, direktorom jedne od najznačajnijih kulturno-historijskih institucija. Sastanak je iniciralo Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Svi učesnici izrazili su spremnost da se pomogne Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine da bi prevazišao trenutne finansijske probleme u kojima se nalazi. Mi jesmo otvorili Zemaljski muzej, ali se on danas susreće sa ogromnim financijskim dugovanjima. Ovaj današnji sastanak sa direktorima javnih preduzeća elektroprivrede, BH Telekoma, BH Pošte, BH Lutrije je iniciran strane Ministarstva civilnih poslova da u razgovoru sa menadžmentom Zemaljskog muzeja vidimo na koji način se mogu uključiti naša javna preduzeća da pomognu rješavanju problema. Što se tiče Zemaljskog muzeja, on ima puno da ponudi. Treba se malo uložiti sredstava da se iskoristi njegov potencijal. Dug Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine iznosi 3 miliona konvertibilnih maraka, te je na sastanku definiran konkretan način da se ovoj instituciji od državnog značaja pomogne. Rejska Vazović i mađarski premijer Orban u prošlosti su razmjenjivali teške riječi, a sada su dobili šansu da razgovaraju face to face. Inače, Rejska Vazović boravi u dvodnevnoj posjeti Mađarskoj. Mađarski premijer Viktor Orban primio je u posjetu Reisul Ulemu islamske zajednice Husein Efendiju Kavazovića sa saradnicima. Ova posjeta uslijedila je nakon zvaničnog poziva kojeg je premijer Orban uputio Reisul Ulemi prošle godine. Prije susreta s premijerom, Reisul Ulema je u pratnji ambasadora Mađarske u Bosni i Hercegovini Jožefa Neđešija obišao parlament Mađarske, a razgovarali su o položaju muslimana u ovoj evropskoj zemlji te o načinima saradnje i pomoći koju islamska zajednica u ovom polju može pružiti Mađarskoj. Nakon Budimpešte Reisul Ulema posjetit će Pečuh, gdje će na univerzitetu održati predavanje. Susrešće se sa zvaničnicima ovog grada te klanjati džumu namazu u Hasan Pašinoj džamiji u Peći. Također u gradu Šiklošu susrešće se sa predstavnicima bošnjačke dijaspore koja živi u Mađarskoj. Prije nego što je napustio Hrvatsku, turski predsjednik Erdogan uspio je održati i kratku školu jezika, te pojasnio koliko je turski prisutan u jezicima balkanskih naroda. Pogledajte lekciju profesora Erdogana. Što sam već rekao, i ustanovili smo da imamo dosta zajedničkih riječi u oba naša jezika, hrvatskom i turskom. Ortak kelimesi bile başlı başına aramızdaki ortaklığın bir ifadesidir. A te zajedničke riječi koje koristimo su zapravo i simbol našeg zajedničkog ortaklığa ili partnerstva. Bugün günlük Hırvatça'da kullanılan 2000'e yakın ortak kelime vardır. Kao što rekao, 2000 su riječi koje se koriste u svakodnevnom hrvatskom jeziku danas. Hajde. Hajde. Bizde hajde. Yastuk. Yastuk. Bizde yastuk. Nasıl yastık? Aslında Karadeniz'de de yastık denir ya. Boya. Boya. Çay. Çay. Çarapa. Yani çorap. Bizde çorap. Mikrofonu çorap. Bubrek. Bizde böbrek. Nasıl böbrek? Badem. Badem. Çizme. Çizme. Bunlardan sadece birkaçı. To su samo nekoliko njih. Toliko u 6:06. U nastavku pogledajte novu epizodu Zelene trave, a mi se ponovo vidimo u 7 sati.